Te prvo vedno, Zora. I ta ne znači Vlado prva beba ove godine. Da, to je prva beba u ovoj godini. Da. Evo, izvolite. E, hvala lepo. Da vam samo. Može, može, to je bilo, pa ću ja pomoći. Evo, izvolite. Ne znam. To je za bebicu, bro. Odnosi ja za bebicu, za devojčicu. Dobar dan. Dobar dan. Sve ste ona ova godina. Hvala. I rođenje deseta. Dobar dan, dobar dan. Čestite na ovu godinu. Hvala vam. Devica, deo, inkubatoru. Pa nije u inkubatoru. To je carski resp. Evo ovdje imamo ovih dana se donosi beba, poslije kod za bebicu. Ovdje mogu ovdje da stavim. Dečki ili devojčica? Dečak. Dečak. Su to devojčice, dečaci, šta li ste što? Devojčice. Dve devojčice. Devojčice, bravo. Bravo. Evo ovdje. Zoki je stručnik za devojčice, oni mogu da tiče ovako. Naravno se ovdje za bebicu. Evo, daj Gorane, ajde. Ne, uzmem piju, da sam to da sa udovoljstvom uskratimo. Uskratimo, ajde. Sljedeći put moram da napravimo crveni mantil. I evo, za bebicu. Sad je mnogo konfornije s ovim krecima. A i moza se vidiš kupu. Nikodina. Nikodina. Super. Kako povedi još šest godina? A šest godina smo A šta je prvo? Isto dečak. Koliko je staro on? Dve godine i tri meseca. Znam kako si šesto dečak. Hvala, vjerojatno. Čim je peti podeži šesto dečak, znači moji blizanci. Da li pravo? Hvala, da pođe. Sve imamo vidjenje deteta. I vama, sve se nama Marina, sve najbolje. Šta imamo ovdje, dvojčice? Dečak. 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 Dečak, dečak. Kruna, kako se zove? Hvala. Evo. Jesu vam to prve? Evo, meni je drugo. Evo, drugo. Zove, ću se ovdje, jedan pokon. Drago. A vama pojedete? Biće važno. Ma, hvala, bomo biti. Da Kruna ima brata, a? Čaka, devojčica. Devojčica. Hvala, hvala. Devojčica. Devojčica. Kako se zove? Ali je dobro. Kako se vam zove? Vasilija. Vasilija? Da. Jer vam to prvo dete? Jeste prvo. Znači, vi ste cimerke sa prvom detu. Da. Imate šta da pričate. Sve lepa imena. Da. Čestitam. Hvala. Hvala. Dobro, super. Hvala. Darija da dobije brata Vasilije sestru. Biće. U narednom periodu, a? Biće na Sve najbolje, vidimo se. Hvala lepo.